Međuopštinska unija poljoprivrednih udruženja, Poljoprivredna stručna savetodavna služba i grad Novi Pazar danas su mehanizaciju za navodnjavanje bilja kupljenu iz zajedničkih sredstava, što podrazumaju učešće grada 80% iz budžeta odvojenih za poljoprivredu, podelili poljoprivrednicima. Radi se o mehanizaciji koju će svi poljoprivrednici zajednički koristiti, a ukupna vrednost mehanizacije iznosi 1.066.540 dinara. Do sada je poljoprivrednicima podeljeno 50 sistema za navodnjavanje kap po kap u malinjacima, 46 buntova žice za podizanje naslona u malinjacima, a danas je podeljeno 10 traktorskih prskalica, 6 motornih prskalica i 10 rasipača veštačkog đubriva. Ovu mehanizaciju su tražili poljoprivrednici kao preko potrebnu za nabavku, što je i učinjeno, i moći će svi da je koriste pod istim uslovima, a to znači da su uzeli učešće u 20% novčanih sredstava. Poljoprivrednici koji do sada nisu dali učešće, a potrebna im je mehanizacija, mogu se javiti predsjedniku upravnog odbora i izvršiti potrebnu uplatu. Ovom opremom vrlo kvalitetnije i bezbednije ćemo zaštititi bilje putem traktora, uštediti vreme i poboljšati naše uslove. To su za ravničarske predele. Za brdsko-planinsko područje smo uzeli motorne prskalice, prvi put koje sami idu tamo gdje je potrebno se prska, a sipači đubriva se koriste za sipače veštačkog đubriva i sejanje strmnih bilja. Poljoprivrednici su veoma zadovoljni što će biti u mogućnosti da koriste ovu mehanizaciju za navodnjavanje bilja, jer, kako kažu, od velikog im je značaja. Da se zahvalimo gradu Novom Pazaru, našoj uniji, koji nam ovo stvarno pomažu. Ove mašine značu puno za nas, za našu poljoprivredu, pošto se mi bavimo poljoprivredom. Stvarno izlazim u susret, sve što mogu. Nama to mnogo znači, dosta smo nosili sve na leđa, te pumpe i šta ja znam, a sad ovo će da nam olakša prskanje brže, efikasnije i bolje. Saradnja između grada Novog Pazara i svih poljoprivrednih udruženja zadnjih godina je na zavidnom nivou i iskreno se nadam da će se ova saradnja i u buduće nastaviti, kazao je pomoćnik gradonačelnika Nihat Hasanović i istakao dobru saradnju sa donatorima TIK-om iz Turske, HELP-om iz Nemačke, Europrogresom i mnogim drugima. On je naglasio da će gradska uprava i za narednu godinu izdvojiti budžetska sredstva za poljoprivrednike, i to možda i veća nego što su bila za ovu godinu, i raditi javno i transparentno kao i do sada. Resorno ministarstvo u ovoj godini obećali su nam da neke primjedbe koje smo mi dali iz Novog Pazara za naš ovaj brdsko-planinski deo terena, marginalno područje, područje sa otežanim uslovima rada, gdje nismo imali na listi priključnih mašina i subvencija ministarstva neke sitnije i manje mašine, obećano da će u narednom, znači 2019. godini to i uslišiti, tako eto očekujemo i tu dobru vezu za naše poljoprivrednike. Ukupna vrednost danas podeljene mehanizacije iznosi 1.066.540 dinara.